Dobar. Ti sad kad ste došli, pa ja pitam nešto. Čao, Matej. Šta je bilo, kaže iz Dubrovnika. Evo, ti? Go ahead.
Nama zajedno, jesu. Vidimo je pun sam. Vidim, auto mu je tu. A? Tu mu je auto. On je tam na onom kraju. Logović. Logović. Thank you.
Thank you.
Thank you.
duel. Thank you.
ako je bura na stranu, Dođi vamo!
gdje smo čekali.
Samo čekam. Ne, ne, ne. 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 Ne, ne, ne.